kaže autor, i došlo je od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, hadithu nase bima jarifun, etuhibune yukezeb Allahu wa rasuluh, kaže, pričajte ljudima ono što znaju, bili ste, kaže, voljeli, je li vam drago da Allaha i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, laž utiraju? Pričajem ono što zna, ono što, ne što zna, nego što može on dokučiti, može razumjeti i shvatiti. Što mu dozvolja njegova umna sposobnost, toliko mu dostaje. Ne mogu dostati više od toga. Ovo je, autor je ovo pripisao poslaniku, ali ovo je kao hadis daif. Ovo je došlo kod imam Dejlemija u njegovom usnedu i nije vjerodostojno. Ali je došlo vjerodostojnim putem kod Buharije kao riječ Alije. Kao riječ Alije to je ispravno. A kao hadis nije ispravno. Ovo je li... Pričajte ljudima ono što mogu shvatiti i razumjeti, zar biste voljeli da Allaha i poslanika, sa ocenom, u laž utjeraju. Pa je... Znanje, kaže autor, ovo se odnosi možda na neke vrste znanja, poput apologetike, ilmul kelam, koja je teška nauka, a malo koristi od nje, jako malo. Određenih, kaže, nauka koje ne mogu ljudi shvatiti, razumjeti, nego treba čovjeku govoriti, kaže, ono što shvata i razumijeva. Dobro. U ovom ajetu je zabrana, znači, skrivanja znanja i u tom kontekstu je i rivajet Ebu Hurajre kada je rekao, kaže autor, da nema jednog ajeta, da je Ebu Hurajre rekao, da nema jednog ajeta u Allahovoj knjizi, ne bi vam, kaže, pričao ništa što vam priča. Kod Buhari, kod muslima došlo da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi. Kaže Ebu Hurajre da nemaju dva ajeta u Allahovoj knjizi, a nije spomenuo jedan, nego dva. Kaže, ne bi vam pričao ovo što vam pričam. Naravno, Ebu Hurajre je rekao ovo povodom. Jer došlo je kod Buhari i kod muslima da su kazali ljudi Ebu Hureri, kaže Ebu Hureri, ti nešto puno pričaš. Ti nam nešto plaho, to puno hadisa spominješ. Ne, nisu drugi kao ti Ebu Hureri. Pa Ebu Hureri rekao, kaže, da nije, kaže, ta dva ajeta, ne bi pričao. Kaže, moju braću muhađire, kaže, zabavilo odanje po pijacama i sklapanje dogovora, kaže, i pljeskanje ruka u ruku. Kad se pogađa, tako i kod nas pogađaju se ljudi, tako ide ruka na ruku. Pa trguju, a kaže, ensarije se bave svojim imecima, tako, one, poljoprivreda što već imaju, a kaže, Ebu Hurajre je bio pored poslanika, sa osam, i slušao ono što nisu čuli i zapamtio ono što nisu zapamtili. Zato vam ja govorim ono što oni ne znaju. Vama to čudno, ali on se nije odvajao od poslanika i posebna doba koju je učinio, jel tako, poslanik Ebu Hurajre, kaže, nakon toga nisam ništa više zaboravio. Sve što sam čuo, registrovao sam. Radi Allahu Teala. Ano. Pa je ostalo Ebu Hurajre ono što je radio, a da vas upitamo, zadel neko nekakvog bogataša koji je tamo na pijec sklapao nekakav dogovor, ugovor. Je tako? Dobro bi se namučili da iskopamo jednog koji je ostao zabilježen negdje, je tako? A Ebu Hurajre je ostao zabilježen sa svojom naukom i sunnet je nemoguće zamisliti bez Ebu Hurajre. Radijallahu ta'ala anhu.